Poštovani gledaoci, pratite vesti Radio televizije Stara Pazova. Sinoć je počelo kažnjavanje onih koji borave u zatvorenim ugostiteljskim objektima, a koji nemaju COVID propusnicu, a mnogi ugostiteljski objekti skratili su radno vreme do 22 časa. Iz vlade napominju da testiranje ispred takvih objekata nije validno. Doktorka Snežana Rsovac, pedijatar, pulmolog i načelnica intenzivne nege na Univerzitetskoj dečijoj klinici u Tiršovoj, rekla je da je stanje dve bebe koje su na respiratoru stabilno, ali su vitalno ugrožene i obe su se zarazile kod kuće. Što je veći broj inficiranih u opštoj populaciji, veća je šansa da se pojave i teži slučajevi kod dece, navela je doktorka. Prema najnovijem preseku, u Srbiji je zaraženo još 7840 osoba, a preminulo ih je 63. Ministar prosvete Srbije Branko Ružić izjavio je da će krizni štab dati konačnu odluku o budućem modelu nastave u školama. Ružić je za RTS rekao da je pozvao predstavnike kriznog štaba da se u četvrtak ujutru vide u timu za škole. Donećemo najbolju moguću odluku koja se tiče dece, ali ono što nije realno je da deca predškolskog uzrasta i od prvog do četvrtog razreda, pa i petog i šestog, bez vanredne situacije pređu na online, istakao je Ružić. On je objasnio da je osnovno pitanje ko će čuvati tu decu. Ministar finansija Siniša Mali izjavio je danas da se rebalans budžeta za ovu godinu radi zbog dobrih finansijskih rezultata u prvih 9 meseci kako bi se taj novac raspodelio na bolji standard građana kao i dalja kapitalna ulaganja. On je obrazlažući pred poslanicima u Skupštini Srbije predlog izmena i dopuna Zakona o budžetu Srbije za 2021. godinu rekao da se naša ekonomija znatno brže oporavlja od svih predviđanja i da treba da budemo zadovoljni zbog toga. Tradicionalni Beogradski bezbedonosni forum biće održan od danas do 28. oktobra u hibridnoj formi zbog pandemije koronavirusa pod motom Čovečanstvo na ispitu. Više od 80 govornika međunarodnih eksperata govorit će o najaktuelnijim temama koje se tiču sadašnjosti i budućnosti regiona, Evrope i sveta. Učenici gimnazije Branko Radičević iz Stare Pazove danas su posetili radioteleviziju Stara Pazova u okviru projekta Senka na poslu u cilju upoznavanja sa novinarskom profesijom i ostalim zanimanjima u medijima. Proveli su jedan radni dan u ovoj medijskoj kući gde su usvojili osnovna znanja i informacije o ovom poslu. Projekat Senka na poslu predstavlja pomoć maturantima pri izboru buduće profesije i podrazumeva posetu đaka različitim institucijama i kompanijama. U četvrtak 28. oktobra u Galeriji Kulturnog centra u Novoj Pazovi biće svečano otvorena izložba radova nastalih na 7. umetničkoj koloniji I ja volim Novu Pazovu, koja je održana u okviru manifestacije Dani doseljenika, kada je stvaralo više od 40 umetnika. Izložbu će u 19 časova otvoriti Branislava Skoko, istoričar umetnosti. Zbog planiranih radova u elektromreži, sutra od 12 do 14 časova u Novoj Pazovi bez struje će ostati potrošači u sledećim ulicama: Kosovke Devojke, Desanke Maksimović, Majora Gorana Savića, Milutina Milankovića, Patrijarha Pavla, ulica Doktora Jovana Rašovića, pilota Zorana Latkovića, Banja Lučka, pilota Milenka Pavlovića, Alekse Šantića, ulica Vladimira Kneževića, Dobrovoljačka od početka do broja 15 i 12, ulica Stanoja Glavaša od početka do broja 8 i 17, ulica Višegradska, bulevar Jovana Dučića, ulica Pinkijeva od broja 29 i 32 do kraja i ulica Prva Nova. U subotu 30. oktobra biće sprovedena redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi u Staroj Pazovi. Svi punoletni, a zdravi sugrađani krv mogu darivati u osnovnoj školi Hero Janko Čmelik od 9 do 13 časova. Zavod za transfuziju krvi Vojvodine i Crveni krst Stara Pazova radi održavanja stabilnih zaliha pozivaju dobrovoljne davaoce svih krvnih grupa da daju krv. Od 1. novembra za automobile počinje primjena zimske opreme na četvorotočkašima, a u zimsku opremu spadaju 4 pneumatika kod kojih dubina gazećeg sloja ne sme biti manja od 4 mm. Osim guma, vozila moraju biti opremljena posebno zimskom opremom ako se na kolovozu nalaze sneg, led ili poledica.
Rukometašice Mladosti iz Nove Pazove za ostalu utakmicu šestog kola igraju sutra na svom parketu od 20 časova protiv rukometašica Bekamenta iz Aranđelovca. Vreme sutra umereno oblačno i uglavnom suvo, vetar slab i umeren, severozapadni. Najniža jutarnja temperatura od minus 1 do 6, a najviša dnevna biće od 12 do 15 stepeni. Hvala vam što ste i danas pratili vesti Radio Televizije Stara Pazova. Prijatno!